U okviru obilježavanja 16. maja Dana tuzlanskih jedinica u Narodnom pozorištu Tuzla je otvorena izložba ratnih fotografija koje su plod dvogodišnje saradnje Muzeja Istočne Bosne Tuzla sa boračkim organizacijama grada Tuzle. Izložba ima historijski značaj, kaže Nermin Ibrić, viši kustos u Muzeju Istočne Bosne Tuzla i autor izložbe. Posjetioci će moći vidjeti ovdje panoje sa kratkim prikazom kroz tekst, dakle o načinu formiranja, odnosno podizanju rezervnog sastava milicije, službe javne, stanice javne bezbjednosti Tuzla, zatim formiranje prve tuzlanske brigade i oni najznačajniji do datumi te 92. godine kao što su svečano postrojavanje dodjela ratne zastave i tako dalje, onda formiranje druge tuzlanske, treće tuzlanske brigade i naravno pripadnici stanice javne bezbjednosti Tuzla, dakle manevarske jedinice policije koje su dale ogroman doprinos u odbrani Tuzle i same regije. Dakle, izložba je prilagođena od najmlađeg uzrasta pa do ovih starijih koji su možda i zaboravili neke događaje kroz fotografije, kroz tekst, kroz podatke koji su potkrijepljeni, dakle i kroz naučne radove i objavljene knjige, mogu se upoznati sa i ovi mladi, a i ovi stari prisjetice tih dana kako je tekla priprema i samo formiranje odbrane Tuzle. Prikazane su tu neki detalji borbe na Brčanskoj Malti kada se može reći da su agresorske namjere osujećene i kada su branioci Tuzle s pravom mogu reći izvojevali najveću pobjedu tih ratnih dana 92. godine. Pa osjećaj je prelijep živjeti u slobodarskoj Tuzli, u Tuzli koja je prepoznata kao grad zajedničkog života i u najtežim momentima. Meni kao predsjedavajućoj gradskog vijeća Tuzla je svakako velika čast da učestvujem u obilježavanju značajnih datuma iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992. 1995. godina i upravo 16. maj je datum kada se obilježavaju dani tuzlanskih jedinica, jer nakon prve tuzlanske brigade formirane su i druga i treća tuzlanska brigada i da ne zaboravim i stancu javne bezbjednosti Tuzla, zatim manevarce i sve druge koji su učestvovali u odbrani Tuzla i Bosne i Hercegovine, i smatram da i ova izložba kao i danas promocija zbornika su način da njegujemo kulturu sjećanja na sve bitne datume iz naše istorije, iz istorije grada Tuzle, i upravo ova izložba koju je organizovao Muzej Istočne Bosne i Tuzla je dokaz gdje dokumentovano imamo sve kako su tekle pripreme u odbrani Tuzle, kako su formirane tuzlanske brigade. Vidjet ćemo naše sugrađane, mnogi će se i prisjetiti svojih boraca kada budu vidjeli ovu izložbu, i smatram da ova izložba je jedan vrijedan dokument koji naravno pripada svim građanima Tuzle. Muzej Istočne Bosne sada ima zavidnu zbirku fotografskog materijala, zahvaljujući boračkim organizacijama grada Tuzle i Tuzlanskog kantona, rečeno je ovom prilikom.